Nakon razgovora sa premijerom Republike Srpske, predsjednik Privredne komore istakao je da je neophodno ulagati u nove tehnologije u smislu povećanja konkurentnosti, uzimajući u obzir veliki broj projekata za koje je vlada ove godine izdvojila 7 miliona maraka. Smatra da je bitno i pitanje digitalizacije i digitalne transformacije. Kao što sam već nekoliko puta rekao sa ove govornice, da je formirana mreža digitalne transformacije koju je Privredna komora, Ministarstvo privrede i Ministarstvo visoko obrazovanja, naučno-tehnološki razvoj, informacijono društvo, da je komora kroz projekte već investirala u privredu nekih 300.000 i očekujemo da će ova mreža dati odgovor i da pomogne našim privrednim subjektima u digitalnoj transformaciji, obzirom da smo već u 20 preduzeća uradili digitalne strategije. Naglasio je da je do sada u školovanju veliki pomak donio dualni sistem obrazovanja, a što se tiče drugih sektora, podsjetio je da je cijena električne energije u Republici Srpskoj i dalje najmanja u okruženju i na evropskom tržištu. I vlada će k tom problemu kao jednom javnom dobru, kao jednoj komponenti koja daje komparativnu prednost Privrednoj komori Republike Srpske posveti punu pažnju i sigurno je da ćemo u narednom periodu naći zajednički jezik, ali isto tako imat ćemo najnižu električnu energiju u okruženju i to će biti jedna komparativna prednost za privredu Republike Srpske. Premijer je dodao da će doći do korekcija cijene električne energije, ali da će ona u svakom momentu biti značajno povoljnija nego u drugom entitetu. Iće, kao što sam rekao, određeno povećanje, ali to prepuštam elektroprivredi i privrednicima da sjedu da pokušaju naći rješenje, ako ga ne nađu onda ćemo sjesti u vladi i sa privrednicima i sa elektroprivredom i naći neko rješenje koje ni u kom slučaju ne smije narušiti uslovno rečeno tržište u Republici Srpskoj. Moramo da vodimo račune o stabilnosti samog sektora, jer najgore da ostanete bez tog energenta, prema tome morate upravljati sa tim energentom na način da imate dobru i povoljnu cijenu, ali isto tako da imate i uredno snabdijevanje. Biće ispunjeni zahtjev da se hotelijerima i turističkim agencijama u prvih 6 mjeseci naredne godine vrati praksa izdavanja turističkih vaučera. Mišković je konstatovao i da su vladine mjere rasterećenja privrede moguće zahvaljujući tome što Srpska ima pozitivne ekonomske pokazatelje, povećanu industrijsku proizvodnju, povećan izvoz i pokrivenost uvoza izvozom, više zaposlenih nego prije pandemije, uz eventualni rast prosječne plate.